Desi li vam se često ili možda redovno da za kratko vrijeme vaša plata magično nestane sa vaših bankovnih računa ili iz novčanika? Desi, jel da? Zašto je to tako? U razgovoru sa sociologom Esadom Bajtalom i profesorom na Ekonomskom fakultetu u Sarajevu Muharremom Karamujićem ispitao je Face. Prema posljednjim istraživanjima, potrošačka korpa u Bosni i Hercegovini iznosi 2370 konvertibilnih maraka. Pri tome, prosječna plaća je 911 konvertibilnih maraka, a razlika je duplo veća. Možemo li onda reći da živimo u demokratskom društvu? Ako su plaće male, normalno je da se brzo potroši, da se odmah potroši. Dakle, da ne mogu da se razvuku ni na cifru koja odražava skupoću, kako se to zove, potrošačke korpe. Kod nas su prosječne plaće dosta niske u odnosu sa regionom, pogotovo s Evropskom unijom, tako da nije čudno da većina toga vrlo brzo ode na osnovne potrepštine. Ukoliko znamo da je potrošačka korpa neke 2000 maraka cirka, znači treba malo više od dvije prosječne plaće da bi zadovoljili potrošačku korpu. Pošto je prosjek zarade niži, on se prije potroši tako da ostane malo do nikako, da se uštedi da bi se kupilo nešto veće kao stan, automobil i tako dalje. Znači, rješenje je, nada se da ćemo postati efikasniji u kompletnoj ekonomiji, da ćemo početi zarađivati više. Da bi to napravili, cjelokupno društvo mora se pragmatizirati, postati efikasnije. A ako uzmem u obzir realnost i činjenicu da prosječna plaća u sebi sadrži prosjek i onih ogromnih velikih plaća o kojima narod ponekad i ne čuje, a kamoli da ih prima, onda tek vidimo poraznost ukupnog stanja. Imamo ljudi koji, malo ljudi koji su na 1000, a imamo ljudi koji su na 5, 10, 15, 20 hiljada maraka. Znači, ti ljudi mogu uštediti, mogu ulagati. Vi imate, prema istraživanju Welt X-a, 105 građana ove zemlje, multimilionera, a pod ovaj pojam multimilioner istraživači su uzeli samo one koji imaju preko 30 miliona vrijednosti u svom džepu. Dakle, imate 105 takvih koji su teški ukupno između 9 i 10 milijardi dolara. Kako i ko će izaći na nulu sa ovih 10 milijardi dolara ako u Bosni i Hercegovini samo nas pola unutra, oko 2 miliona, a 50% je napolje. I ovih 50% je pobjeglo upravo od ovog užasa i od pokušaja spasavanja da ne preživljavaju sve ovo što preživljavamo mi koji smo unutra. Upravo zbog ovakvog stanja, kompletnog stanja u društvu, imamo ogroman odliv stanovništva. Ljudi idu tamo gdje im je bolje, gdje mogu kvalitetnije živjeti, to je više zarađivati. To će neupitno smanjiti broj ljudi, to je ponudu radne snage na tržištu. Tako da će to samim po sebi dovesti do rasta cijene rada. Ili ćemo svi otići ili ćemo postati efikasniji. Znate, u datoj situaciji nema druge. Jer ne možete vi nikom objasniti, ostanite vi ovdje i zarađujete 600, 700, 800 maraka ili otičite negdje drugdje i zarađujete par hiljada eura. Tu nema zdrave logike. Svi ti sistemi u biti, umjesto da nas nuhaju da budemo efikasniji, u biti nas koče. I to se zove demokratija i to se zove zaštita vitalnog nacionalnog interesa. Kojim metodama pribjegavamo kako bismo uspjeli preživjeti, okrećemo se nadi, sreći, Bogu i debelim minusima. U to snalaženje spada sav ovaj kriminal, rad na crno, nepotizam i šta sve ne. A u to spada, i o tome čitamo, te strašne cifre koje taj goli i bosi narod ulaže u kladionice. Tamo kad nemate realne šanse da zaradite, kad nemate čemu da se nadate u tom realnom smislu, onda se još predajete kockama, kockanju ili Bogu, da pomogne dragi Bog ili da vas posluži sreća. Znači, glede potrošnje trenutne ili prolongirane, to je štednje, odgođene potrošnje, tu treba svako od nas da se sabere sam sa sobom i da kaže ok, to su mi prioriteti i da malo strateški planira. Neki se mogu kontrolirati, neki se ne mogu kontrolirati. To je tako dato, ali u biti je individualna stvar. A šta je to najskuplje u Bosni i Hercegovini? Najskuplje je vjerovati ovim vlastima koje nisu vlasti, jer se ne bave onim čime bi vlast morala da se bavi. Umijećem mogućeg, javnim, društvenim interesom. Oni se bave sami sobom, bave se vlastitim džepom, bave se vlastitim interesima. U našoj državi, kako sagovornici kažu, nema etnodemokratije, već postoji samo etnoprevara. Imate zapravo na sceni interesne krimi etnogrupe
koje se javnosti lažno predstavljaju kao političke stranke i partije. Zar sve to ne ukazuje koliko živimo u jednom virtualnom svijetu, u jednom nevjerojatnom, nemoralnom svijetu, svijetu moralnog sljepila u kome više niko ne osjeća odgovornost za sebe. Ni samo odgovornost, dakle odgovornost za sebe, ni odgovornost za druge. Skoro da je svako spreman na prevaru. Tu prevaru plaćaju najnaivniji, najpošteniji, najmoralniji i oni koji nisu vični nikakvim manipulacijama. Mi smo neefikasno društvo. Znate, kad pogledate neke mjere efikasnosti u zadnjih nekoliko godina, mi smo na dnu Evrope. Čak nam i Moldavija bježi koja je prezadnja. Udaljavamo se. Što smo neefikasni, to možemo da vidimo na vijestima svaki dan. Milion primjera, društveni sistemi, državni aparatus i tako dalje, ne djeluje stimulativno. Dok to ne promijenimo, a kad će postati stimulativan kad mi kao stanovništvo to budemo zahtijevali izričito? Pri tome narod živi onako kako živi. Odnosno, narod ne živi, građani ne žive, građani preživljavaju. Ne možemo i ne smijemo živjeti poniženi, zgaženi i uvrijeđeni. Ne možemo biti životinje, ne smijemo preživljavati od ulova do ulova. Sistem postoji, vlast postoji zato da se društveni život organizuje na racionalnoj, logičnoj osnovi tako da najvećem mogućem broju bude što bolje. Dok pojedinci liježu na madrac pun novca, večeras će preko 100.000 bosansko-hercegovačke djece leći gladno u krevet, a njihovi roditelji im sutra ujutro neće imati dati novac za užinu. Pa vas opet pitamo, da li u Bosni i Hercegovini postoji demokratija?